Danas istražujemo ključnu ulogu povezivanja, učenja na daljinu, veštačke inteligencije i etičkih aspekata u obrazovnoj tehnologiji. Obrazovna tehnologija nije izolovana, povezivanje je ključ ostvareno kroz telekomunikacionu tehnologiju koja povezuje računare. Počeli smo sa lokalnim LAN mrežama, sa arhitekturama kao što su zvezda, sabirnica ili prsten, a danas je dominantna mreža internet. Pristup internetu nam pruža ključne usluge za učenje, uključujući kao globalnu biblioteku i elektronsku poštu za komunikaciju. Takođe, FTP za prenos fajlova, telnet i diskusione grupe su neophodni za kolaboraciju i razmenu informacija. Kada spojimo nastavna sredstva, softver i mreže, dobijamo moćne aplikacije kao što je nastava na daljinu, što nije nova ideja. Obrazovna televizija se razvija još od 1958 godine, evoluirajući od programa otvorenog i zatvorenog kruga do današnjih sofisticiranih sistema. Moderni sistem za telekonferencije integriše kameru, računar, projektor, audio sisteme, pa čak i video monitore. Sada ulazimo u novu eru gde veštačka inteligencija i ekspertni sistemi postaju centralni deo obrazovne tehnologije. Ekspertni sistem oponaša rezonovanje stručnjaka, a njegova struktura se sastoji iz baze znanja i baze podataka. Znanja u sistemu mogu biti proceduralna, koja objašnjavaju kako nešto uraditi, i deklarativna, koja definišu šta je istina. Ove sisteme pokreću neuralne mreže, koje uče i prilagođavaju se, omogućavajući personalizovano učenje. AI nam već sada omogućava inteligentne tutorske sisteme, softver koji objašnjava koncepte i daje povratne informacije. Takođe, analitika učenja koristi AI za analizu podataka o uspehu studenata, predviđajući probleme i predlažući intervencije. Implementacija AI informacionih sistema nameće ozbiljna etička pitanja, što je ključno za buduće nastavnike. Moramo razmotriti privatnost i bezbednost podataka, ko poseduje podatke o učenju i kako se oni koriste u informacionim sistemima. Takođe, digitalni jaz postavlja pitanje da li tehnologija povećava nejednakost i da li svi učenici imaju jednak pristup ovim moćnim alatima. Funkcija nastavnika ostaje nezamenljiva u razvoju kritičkog mišljenja i socijalnih veština. Tehnologija je samo pomagalo. Pristrasnost algoritama je još jedno pitanje. Da li AI sistemi mogu pojačati postojeće predrasude u obrazovanju? Na kraju, autentičnost rada. Kako vršimo kompleksno vrednovanje rada u eri kada AI može da generiše sadržaj. Obrazovna tehnologija je prešla put od grafoskopa do veštačke inteligencije, ali principi ostaju isti. Ona je samo sredstvo, a uspeh njene primene ne zavisi od snage procesora, već od kvaliteta pedagoške vizije koja stoji iza nje. Hvala vam na pažnji. Sada sam otvoren za vaša pitanja.